Za samo dva dana u različitim slučajevima porodičnog nasilja jedna osoba je preminula, a u drugu je pucao njen suprug. Mnogo, pa i za malo veće gradove od Podgorice. Mislim da je porodično nasilje zaista zastupljeno u Crnoj Gori. Uzroci su različiti, to su ili teška ekonomska situacija, onda što obično izvršioci ovog krivičnog dijela su korisnici nekih opojnih sredstava ili su nezadovoljni, nezaposleni. Ako biste pitali počinioca, on bi vjerovatno okrivio svoju žrtvu, ali ono što mi koji radimo sa žrtvama nasilja u porodici, kao i brojna literatura koja se time bavi, vidimo samo jedan uzrok tome, a to je njegovo uvjerenje nasilnika da je on u tom odnosu važniji. A mnogo je i povratnika među nasilnicima kojima očito ni lekcije nadležnih ne pomažu. Vjerovatno su to lica koja nisu možda u dovoljnoj mjeri ili adekvatno kažnjena, tako da ta kazna nije uticala na njih da ne vrše više to krivično djelo. A sa druge strane imamo žrtve nasilja u porodici koje možda nisu ohrabrene ili osnažene na dovoljan način od institucija, sistema i kompletno svih nas u državi da jednostavno reaguju na pravi način i da prijave odmah događaj kada se desi. Svi koji zaista trpe nasilje treba da ga prijave kad se prvi put desi i odmah nakon što se desi. Sve naredno što dozvolite i preko čega pređete prvi, drugi, treći, četvrti put, vama umanjuje kredibilitet da to nasilje zaista se procesuira i gubite pravo da se negdje i žalite onda na pravosuđe i na to kakve su kazne izrečene, je li neko kažnjen ili nije. Sigurno je, slučajevi nasilja ne dešavaju se daleko od nas, pa je pitanje kako ih mi vidimo i da li bismo ih prijavili. Otvoreno, brate, ako što vidiš, ako što primijetiš, kaži, ne boj se. Mislim da se ustručavaju, da ne žele da prijave ni komšije, ni susjede. Naravno da bih. Jer sam trpjela nasilje, pa ne bi voljela ničije da gleda. Prijavio bi, zašto da ne? Bolje spriječiti nego liječiti. A to vam je poturanje stvari po tepih. Znači, to je kod nas da se ne svađamo. Jer to nije moje guranje. Šta bih ja gurala nos, šta me briga? A vama ću sutra se javim komšijama. Mi smo takvo društvo. Društvo u kome su, s druge strane, mnogi možda izbunjeni pred time šta se sve pod nasiljem podrazumijeva. Dešava se vrlo često i dešava se da se to utvrdi pravosnažnom sudskom odlukom, da je ogromna zloupotreba u prijavljivanju počinjenog nasilja, pogotovo kad su u pitanju djeca, jer tu imate situaciju da se prepucavaju roditelji koji vode parnične postupke za razvod braka i dodjeljivanje starateljstva, pa se dešava da jedan roditelj prijavljuje drugog, da je dijete udario, šamario. No, pred nama su, nažalost, češće vijesti poput pucao na ženu, ubio oca, ranila muža, napao majku. I u sprečavanju takvih tragedija važne su institucije sistema. Žrtva u trenutku kad se odluči da izađe iz nasilja, zapravo u najvećem riziku. I tada je neophodna adekvatan multisektorski odgovor na nasilje, kada će sve institucije koje su u tom sistemu zaštite sa dužnom pažnjom procijeniti rizik u kome se ta porodica nalazi. Međutim, ono što nama iskustvo pokazuje je da taj multisektorski odgovor izostaje. Odgovor institucija nije bio adekvatan, kaže Jaredićeva, ni u slučaju Šejle Bakije, koja je, kaže, prijavila prijetnje i vjerovala da je zaštićena.